aristokrata bio je evropski imperijalizam, isprepletana mreža saveza, kao i zategnuti višedecenijski odnosi i rivalstva između evropskih sila. Sve ovo je uticalo na to da je svet od početka 20. veka više puta bio na ivici globalnog sukoba. Aneksiona kriza 1908. Dve marokanske krize iz 1905. i 11. kao i krize oko balkanskih ratova. Ali nijedna od ovih kriza nije izazvala svetski rat. A ono što jeste, bio je atentat. Naime, 28. juna u Sarajevu, Gavrilo Princip, srpski nacionalista i član Mlade Bosne, organizacije koja je radila pod okriljem Apisove crne ruke, ubija austro-ugarskog nadvojvodu i prestolonaslednika Franca Ferdinanda, kao i njegovu ženu Sofiju. Austro-Ugarska za ovaj atentat optužuje Srbiju i šalje joj ultimatum. Ultimatum koji je bio tako sastavljen da bi ga Srbija trebala odbiti. I pogodite šta se desilo. Srbija ga je odbila. I sad da vidimo da li možete da ispratite kompleksnu politiku koja se dešavala u narednim danima. 28. jula, mjesec dana nakon atentata na prestolonaslednika, Austro-Ugarska objavljuje rat Srbiji, da bi zatim Rusija objavila mobilizaciju svojih trupa na granici sa Austro-Ugarskom, zbog čega sada Nemačka objavljuje rat Rusiji 1. augusta, jer je početkom 20. veka mobilizacija bila ratni čin. A 3. augusta Nemci objavljuju rat Francuskoj, koja je bila ruska saveznica. E sad, Nemci su imali nešto što se zvalo Schlieffenov plan, upravo za ovakvu situaciju, te su sada poslali Belgiji ultimatum da dozvoli prolazak nemačkih trupa kroz nju. Ali nakon što je Belgija to odbila, Nemci jednostrano napadaju Belgiju i Luksemburg. E sad, Belgija je imala jednog moćnog prijatelja koji je garantovao njenu neutralnost, a to je bila Velika Britanija, koja sada šalje svoj ultimatum Nemačkoj. Napustite Belgiju inače. A Nemci su izabrali inače. I tako je i Velika Britanija ušla u rat. Za samo nedjelju dana, Evropa se našla u najvećem sukobu još od Napoleonovih ratova 100 godina ranije. Milioni mladića su sada marširali u rat. A marširao je i moj predak, Avramov Nedeljko, inače oficir mađarskog honjveda. A za uspjeh Schlieffenovog plana bila je važna brzina kojom bi Francuska bila napadnuta. Kako bi Francuska pala preno što bi Rusi stigli da mobilišu celokupnu vojsku. Ali da neće sve ići po planu, Nemcima je bilo jasno već 4. augusta, kada je počela opsada Liježa, koja će trajati sve do 16. augusta i koja će kupiti vrijeme Francuskoj da se pripremi za predstojeći rat. A za to vrijeme su Francuzi osvojili grad Mulhouse u Elzasu. Duše, Nemci su ih isterali sa svoje teritorije samo 2 dana kasnije. A 20. augusta pada Brisel. Prvi evropski glavni grad koji je bio osvojen još od Pariza 1871. godine. A Nemci sada nastavljaju napredovanje kroz Belgiju, čija se vojska hrabro bori, bar za sada. A 23. augusta kod Monsa Britanci i Nemci se konačno susreću, a britanska profesionalna vojska pokazuje svu svoju profesionalnost i povlači se nakon samo 1 dana borbe. A sada se deo trupa Antante povlači u defanzivne položaje iza reke Marne. A hajde da vidimo šta se za to vrijeme dešavalo na istoku. Austro-Ugarska odlučuje da pokrene svoju prvu veliku invaziju Srbije. A na čelo ove vojske koja je trebala da osvoji Srbiju do carevog rođendana stavljen je Oskar von Poćorek. Osoba koja nije bila u stanju da organizuje posjetu jednog državnika Sarajevu. A onda tek možete misliti kako je protekla ova ofenziva. Srbija pobeđuje Austro-Ugare na Ceru 20. augusta, a Austro-Ugari se povlače i tako je propala prva Austro-Ugarska invazija Srbije. Za to vrijeme Rusi su napredovali u istočnu Prusku, gdje bivaju potučeni u bitci kod Tannenberga, prvoj velikoj bitci velikog rata. Sada počinju povlačenje natrag u Rusiju, a za to vrijeme invaziju na Rusiju je pokrenula i Austro-Ugarska, ali i ta invazija je bila jednako uspješna kao i ona na Srbiju. E sad da vidimo šta se dešavalo na Dalekom istoku. 23. augusta Japan objavljuje rat Nemačkoj,
i u narednim mjesecima će preuzeti sve nemačke kolonije u Aziji. A mi se sad više nećemo vraćati na daleki istok. A za to vreme, šta se dešavalo u Africi? Britanci će također u narednim mjesecima preuzeti sve nemačke kolonije u Africi. I u Afriku se više nećemo vraćati, bar ne u centralnu. Počeo je septembar, a nemačko napredovanje na zapadu biva zaustavljeno u bitci kod Marne, koja je trajala od 5. do 12. septembra. A ovom bitkom je počela i trka do mora, gdje će obe strane pokušavati da zaobiđu jedna drugu, što će dovesti do raskopavanja mreže rovova čitavom dužinom od Švajcarske pa sve do Severnog mora. A dok nemačko napredovanje na zapadu biva zaustavljeno, na istoku pada prvi veliki grad dvojne monarhije. Pada Lemberg, a zatim je počela bitka za austro-ugarsku tvrđavu Przemyśl. Dok su Rusi napredovali u Austriji, oni su se povlačili iz istočne Pruske i početkom septembra izgubili su bitku protiv Nemaca kod Mazurskih jezera. A evo i jedne zanimljive informacije. Početkom septembra Rusi menjaju ime svog glavnog grada iz Sankt Petersburg u Petrovgrad, jer Sankt Petersburg zvuči previše nemački. Dragi gledaoci, upravo su ovakvi prioriteti ruske države i razlog zašto će se taj grad nekih 15 godina kasnije zvati Leningrad. Početkom oktobra desilo se dosta stvari. Početkom oktobra pao je belgijski grad Antwerp, grad koji će mnogo propatiti u ovom ratu. A 16. oktobra u bitci kod Isera na zapadu osigurana je belgijska obala, koja će do kraja rata ostati neosvojena. A otprilike istog dana nemačka i britanska vojska se susreću kod jednog malog uspavanog gradića u Flandriji, Ypres. Upravo tada počinje i prva bitka kod Ypres. Britanci tu uspevaju da zaustave Nemce, ali obe strane su pretrpele ogroman broj žrtava, te je bitka efektivno završena nerešeno. A ovom bitkom završena je i trka do mora. I na zapadu od ovog momenta počinje rovovsko ratovanje. Rusi su krajem oktobra uspjeli da zaustave zajedničku nemačko-austro-ugarsku ofanzivu kod Varšave. A također, krajem mjeseca još jedna velika sila ulazi u rat. Otomanski brodovi bombardovali su rusku flotu u gradovima Odesi i Sevastopolju, zbog čega je Antanta u narednim danima objavila rat Otomanskom carstvu. A početkom novembra Austro-Ugari pokreću svoju drugu veliku ofanzivu Srbije. Ova ofanziva će rezultirati time da je Beograd pao u austro-ugarske ruke 2. decembra. U novembru su Britanci izvršili iskrcavanje u grad Basru u današnjem Iraku i na taj način su stekli bazu za svoje buduće operacije u Mesopotamiji protiv Otomana. A dok su se Britanci iskrcavali u Basri, počela je i bitka za Lođ u okviru ruske ofanzive na Šlesku, a također počela je i srpska kontraofanziva na Kolubari. Ove dve bitke bit će završene u decembru. Bitka za Lođ završena je nerešeno, mada je taktički bila nemačka pobjeda, a srpska kontraofanziva na Kolubari završena je srpskom pobjedom i isterivanjem Austrijanaca iz Srbije po drugi put, mada su Austrijanci ovaj put ostavili nezvanog gosta u Srbiji. Pegavi tifus, bolest koja će harati Srbijom narednih mjeseci. A šta se u novembru dešavalo na zapadu? Ništa. Jedino se desilo da su Britanci počeli svoju pomorsku blokadu Nemačke u Severnom moru kao i Atlantskom okeanu. A ova blokada rezultirat će upotrebom podmornica od strane Nemačke. Decembar je bio potpuno druga priča. U decembru su na zapadu počele prva bitka za Artovu, kao i prva bitka za Šampanj. A obe bitke bit će završene 1915. I obe su završene nerešeno. A 24. i 25. decembra nemački i britanski vojnici su proglasili primirje na zapadnom frontu, kako bi proslavili Božić. U januaru 1915. godine na zapadu su još uvijek besnele prva bitka za Šampanj kao i prva bitka za Artovu, čiji sam ishod spomenuo u prošlom video snimku. A na istoku je i dalje trajala ruska opsada austrijske tvrđave Przemyśl.
a na srpskom frontu nije bilo dešavanja, jer je u Srbiji i dalje besnela epidemija pegavog tifusa. A sada se otvara novi front. Naime, otomanske trupe su napale ruske trupe na Kavkazu u bitkama za Sarikamiš i Ardahan, a bila su to dva katastrofalna poraza Osmanskog carstva. Poraze za koje je otomanski ministar rata Enver Paša okrivio jermensko stanovništvo iz tog regiona, što će izazvati jedan od najvećih genocida u istoriji. A 11. januara Otomani osvajaju gradove Urmiju i Tabriz u Persiji, a to su učinili kako bi imali povoljnije baze za napad na Rusiju. 19. januara nemački cepelini prvi put bombarduju glavni grad Velike Britanije, London. A do kraja januara otvara se još jedan front. Naime, Otomani su 28. januara pokrenuli invaziju na Egipat, u nadi da će uspjeti da osvoje Suetski kanal. Ali ta invazija se već do 3. februara pretvorila u povlačenje. A 30. januara ponovo pada Tebriz. Ovaj put ga osvajaju Rusi, dok 7. februara počinje druga bitka za Mazurska jezera u okviru nemačke zimske ofanzive na istočnom frontu. A bitka će rezultirati nemačkom pobedom. A u februaru su britanska i francuska mornarica počele svoje bombardovanje Dardanela, što je u stvari bila priprema za britansko iskrcavanje na Galipolju. A kad smo već kod Britanije i Francuske, one su 5. marta u slučaju pobede Rusiji obećale Konstantinopolj. A kad smo već kod Rusije, ona je marta imala dve velike pobede. Prva je bila u okviru svoje kontraofanzive na Kavkazu, gde su naterali Otomane u beg, koji se sada povlače do grada Kotur. A druga je bila na istočnom frontu, gde konačno pada austrijska tvrđava Przemyśl, tvrđava koja je bila pod ruskom opsadom još od septembra. A sada je Rusima bio otvoren put ka Krakovu i naknadno Budimpešti. U aprilu se ponovo budi front u Mesopotamiji, gde počinje otomanska ofanziva kako bi vratili kontrolu nad Basrom i isterali Britance iz Mesopotamije. A u aprilu se ponovo budi i zapadni front. Naime, 22. aprila, rano ujutru, vremenski uslovi su se konačno poklopili i vetar je počeo da duva u pravcu rovova Antante. Te je sada nemačka 4. armija iz ogromnih kanistera ispustila veliku količinu toksičnog gasa hlora, a ovim napadom je počela druga bitka kod Ipra. A samo dva dana nakon što je počela bitka kod Ipra, Britanci ohrambreni otomanskim uspesima, ili bolje da kažem neuspesima u dosadašnjem toku rata, počinju svoje iskrcavanje na Galipolju, u nadi da će uspjeti da ovladaju Dardanelima, što bi im otvorilo put ka Bosforu. Nemci na istoku šalju deo svojih trupa na austro-ugarski deo fronta i spremaju veliku ofanzivu na istoku. A s obzirom da su Nemci od početka rata gledali nesposobnost austrijskih komandanata, sada odlučuju da pošalju svog čoveka da komanduje Austrijancima. A osoba koju su poslali bio je to poslednji husar, August Mackenzie. 26. aprila su Francuska i Velika Britanija Italiji obećale ove teritorije u zamenu za njen ulazak u rat na strani Antante. Ali za sada Italija još uvek ne objavljuje rat, a 1. maja počinje velika ofanziva na istočnom frontu. Naime, zajedničke austro-ugarsko-nemačke trupe su probile ruske rovove u Galiciji, a Rusi sada počinju svoje povlačenje iz Galicije. A ova ofanziva će postati poznata pod imenom ofanziva Gornice Tarnov. Ako ste pogledali moj prošli video, znate da sam spomenuo britansku pomorsku blokadu Nemačke i da je to rezultiralo upotrebom podmornica od strane Nemačke. Naime, Nemačka je objavila da su vode oko Velike Britanije i Irske ratna zona i da svaki brod koji se nađe u tim vodama može biti potopljen. A ta sudbina je kod Irske obale 7. maja dočekala britanski putnički brod Lusitaniju.
Svojevremeno, jedan od najbržih brodova na svetu. Ali eto, ispostavilo se da nije bio brži od nemačkog torpeda. 1200 putnika je potonulo zajedno sa Lusitanijom, a među njima bilo je i 128 američkih državljana, što je sada dovelo do velike želje američkog naroda za ulazak te zemlje u rat na strani Antante. A da, zaboravio sam da napomenem, sa Lusitanijom je također potonula i ogromna količina oružja i municije koji je ova prenosila iz neutralnih Sjedinjenih Država u Veliku Britaniju. Kako bi pomogli Britancima kod Ipra, Francuzi 9. maja pokreću svoju ofanzivu. Ofanzivu koja će postati poznata pod imenom Druga bitka za Artovu, a bit će završena nemačkom pobedom, iako nije bilo većih teritorijalnih promjena na zapadnom frontu nakon nje. 23. maja rat se ponovo širi. Tog dana je Italija objavila rat dvojnoj monarhiji, ali još uvijek nije objavila rat Nemačkoj. A 25. maja na zapadu završena je druga bitka kod Ipra, a ishod bitke bio je nerešen. Iako su trupe Antante odbranile Ipr, one su se morale povući za 3 km bliže gradu. 4. juna austrijsko napredovanje na istoku biva krunisano ponovnim osvajanjem tvrđave Przemyśl i nastavljaju napredovanje dalje kroz Galiciju. A nedugo potom, Mackenzenove trupe će ponovo probiti front na istoku. A ovoga puta, Austro-Ugari su ušli u Lemberg, 27. juna. A dok je na istoku tekla Gornice Tarnova ofanziva, Italijani će po prvi put osjetiti rat. Naime, Austrijanci i Italijani su se sukobili u prvoj bici na Soči, gdje je italijansko napredovanje u Austriju zaustavljeno. A u toj bici se istakao jedan austrijski general po imenu Svetozar Borojević. Početkom jula na zapadnom frontu se prvi put pojavljuju avioni koji su bili naoružani mitraljezima. Pre ovog napada avioni su uglavnom korišćeni za izviđanje neprijateljskih rovova. A od ovog momenta će aktivno učestvovati u bitkama na zapadnom frontu. 18. jula Italijani ponovo pokušavaju da probiju front na Soči. Ali bitka je završena nerešeno, iako je taktički bila italijanska pobjeda. A za to vrijeme, 26. jula su Otomani pobedili Ruse kod Manzikerta i počinju da ih gone ka današnjoj Jermeniji. Ali već 31. jula bivaju zaustavljeni u bici kod Karakilišta. A 5. avgusta Rusko carstvo je pretrpelo još jedan težak udarac na istoku. Naime, Nemci osvajaju Varšavu u okviru Gornice Tarnov ofanzive, a 21. avgusta Italija objavljuje rat Otomanskom carstvu, ali još uvijek ne i Nemačkoj. 5. septembra car Nikolaj II. Preuzima poziciju glavnog komandanta ruske vojske, napušta Petrovgrad i odlazi na front, a vlast ostavlja svojoj nemačkoj ženi u momentu kada je Rusija u ratu sa Nemačkom. Možete misliti koliko se to svidjelo ruskom narodu. Pogotovo što će do kraja mjeseca u nemačke ruke pasti i Vilnius, čijim padom je završena Gornice Tarnov ofanziva. A za vrijeme trajanja ove ofanzive Nemci i Austro-Ugari su uznapredovali 500 km u rusku teritoriju. A za ovakav uspjeh bio je odgovoran August Mackenzie, koji od Kajzera sada dobija čin Feldmaršala, kao i plemićku titulu, te sada postaje August von Mackenzie, a od Kajzera je dobio i novi zadatak, da pokori Srbiju. Dok se sve ovo dešavalo na istoku, na zapadu počinju tri velike bitke. 15. septembra počinje treća bitka za Artovu, a 25. počinju britanska i francuska ofanziva. Britanci počinju bitku kod Losa, a Francuzi drugu bitku za Šampanj. Do oktobra 1915. godine epidemija tifusa u Srbiji je zaustavljena, u mnogome zahvaljujući nemerljivoj pomoći Francuske i Velike Britanije, kao i mnogih neutralnih zemalja. Prestanak epidemije je značio i ponovan početak ratnih operacija na srpskom frontu. August von Mackenzie je komandovao združenom Austro-Ugarsko-Nemačkom vojskom, koja je brojala 800.000 vojnika.
a ova armija je 7. oktobra prešla Drinu i Savu. A kada su prešli i Dunav, počela je bitka za Beograd. Beograd je tada branio major Dragutin Gavrilović. A nakon iscrpne ulične borbe, Beograd pada 9. oktobra. I srpska vojska sada počinje svoje povlačenje dolinom Morave prema Nišu. A ovo povlačenje štitila je 3. armija pod komandom generala Pavla Jurišića Šturma. U ovom momentu stiže još jedna loša vest, jer 14. oktobra rat Srbiji objavljuje i Bugarska, čija armija sada kreće u napredovanje prema Nišu i Skoplju. Sredinom oktobra počele su i dve koordinisane bugarske ofanzive protiv Kraljevine Srbije. Počela je Moravska ofanziva kao i ofanziva na Ovče polju, kojima je trebalo da budu osvojene istočna Srbija kao i Vardarska Makedonija. Francuzi se iskrcavaju u Solunu i kreću u pomoć Kraljevini Srbiji, ali ih Bugari zaustavljaju kod Strumice i počinje bitka za Krivolak, inače prva bitka Solunskog fronta. 18. oktobra Italijani ponovo pokreću ofanzivu na Soči. Ofanzivu koja će postati poznata kao treća bitka na Soči, a do kraja rata bit će ih 11, ako vas zanima. I ova ofanziva bila je katastrofalan poraz za Italijane, koji ponovo ne uspevaju da probiju front. A sredinom oktobra na zapadu je završena i bitka za Loz. A bitka je završena nemačkom pobedom, dok se početkom novembra završavaju i 3. bitka za Artovu, kao i 2. bitka za Šampanj. Prva je završena nerešeno, iako se front pomerio za 3 km, a 2. je završena nemačkom pobedom. Početkom novembra Italijani pokreću još jednu ofanzivu protiv Austro-Ugarske. A da li možete da pogodite gde? Tako je na Soči. 10. novembra počela je 4. bitka na Soči, koja će trajati sve do 2. decembra, kada će ofanziva biti prekinuta usled snega koji je tada pao u slovenačkim Alpima. Plan vrhovne komande za povlačenje srpske vojske bio je jednostavan. Vojska bi se povlačila dolinama Morave i Vardara kako bi stigli do Soluna, gde bi se našli sa francuskim i britanskim saveznicima i nastavili borbu odatle. Ali sredinom novembra bilo je jasno da je takvo povlačenje neizvodljivo, jer su Bugari u okviru svoje ofanzive već osvojili dolinu Vardara i na taj način presekli odstupnicu srpskoj vojsci. A na severu je nemačko-austro-ugarsko napredovanje bilo zaustavljeno kod Kosova, na kojem se sada nalazila celokupna preostala srpska vojska. 10. novembra srpska komanda naređuje pokušaj prodora ka Vardarskoj dolini, ali i ovaj prodor bio neuspješan i počela je bugarska kontraofanziva i bitka na Kosovu. 27. novembra srpska vojska je doživjela potpuni kolaps i vrhovna komanda na čelu sa Radomirom Putnikom naređuje početak povlačenja prema Albaniji. A na Bliskom istoku Rusi osvajaju glavni grad Persije Teheran. Inače, Persija je u ovom momentu bila u nekoj vrsti građanskog rata, a u Mesopotamiji Otomani uspjevaju da zaustave britansku ofanzivu kod Ktesefona. 4. decembra završena je kosovska ofanziva bugarske vojske. Bila je to potpuna bugarska pobjeda, a Srbija je pala, ali nije bila poražena. Srpska vojska je počela svoje mukotrpno povlačenje preko albanskih planina, o kojem ćemo pričati više u sljedećem video snimku. Zato se subscribeujte na kanal Brza Istorija kako ne biste propustili sljedeći video. A početkom decembra počela je i otomanska opsada grada Kut u Mesopotamiji. A 18. decembra počela je evakuacija britanskih trupa iz Galipolja. Galipolje je bilo katastrofalan poraz Britanske imperije, koja je na bregovima Galipolja izgubila 300.000 ljudi. A ko je naredio ovo katastrofalno iskrcavanje na Galipolju? Pa prvi lord admiraliteta Winston Churchill. Da, taj Winston Churchill.
Početkom januara 1916. godine počela je Austro-Ugarska invazija na Crnu Goru, a ova invazija kulminirala je Mojkovačkom bitkom, gde su Crnogorci na pravoslavni Badnji dan te 1916. godine izvojevali veličanstvenu pobedu. I što je još važnije, uspjeli su da zaustave Austro-Ugarsku vojsku i da time zaštite odstupnicu srpskoj vojsci. A sad idemo malo južnije. Tačnije idemo do Otomanskog carstva, na čijoj teritoriji se 9. januara izvanično završava Galipoljska ofanziva. A samo dan kasnije, na drugom kraju carstva, počinje bitka za Erzurum. A otprilike u isto vreme, kada je počela i bitka za Erzurum, sile Antante okupiraju grčko ostrvo Krf. A ovo je učinjeno kako bi se obezbedila baza za operacije na Jadranu, kao i kako bi na ostrvu bili prihvaćeni srpski vojnici koji su se u ovom momentu povlačili preko albanskih planina. A 17. januara Crna Gora je potpisala kapitulaciju i zvanično izašla iz Prvog svjetskog rata. A početkom februara Rusi počinju bitku za Trebizund u nadi da će uspjeti da osvoje ovaj strateški bitan maloazijski grad. A 16. februara završava se bitka za Erzurum, a bitka je završena ruskom pobedom. A mislim da je sada pravi moment da vidimo šta se dešavalo sa srpskom vojskom nakon pada Srbije. Naime, srpska vojska se povlačila prema Jadranu u tri kolone. Severna kolona povlačila se iz Peći pa preko južne Crne Gore do Skadra. Centralna kolona se pak povlačila iz Prizrena pa preko severno-albanskih planina do Skadra, dok je južna kolona prešla najduži put. Južna kolona krenula je iz Prizrena prema jugu ka Makedoniji, odakle su prešli u Albaniju, a zatim su prešli reku Drim i nastavili prema Draču. A dolazak do Jadranske obale nije značio i spas srpskoj vojsci, koja sada kreće u marš prema albanskom gradu Valoni. A kada su srpski vojnici stigli do Valone, umjesto obećanih savezničkih brodova, sačekale su ih prazne luke. A zbog ovoga je čak i ruski car prijetio da će izaći iz rata ukoliko se ne pomogne srpskoj vojsci. Nakon čega su Italijani poslali svoje brodove koji su Srbe preneli na grčko ostrvo Krf. Do 19. februara većina srpskih vojnika bilo je evakuisano na ostrvo Krf, na kome se sada nalazilo oko 250.000 evakuisanih srpskih vojnika. Srbi su tamo poslati kako bi se oporavili i bili spremni za nastavak rata. A oko 10.000 evakuisanih vojnika stići će čak i do Bizerte u Tunisu. Također, bilo je i onih koji nikada neće stići do Krfa ili Bizerte. Čak 80.000 srpskih vojnika umrlo je u mučnom prelasku albanskih planina. A pak, bilo je i onih koji su se podavili u moru kada su nemačke podmornice torpedovale brodove kojima su oni bili evakuisani. A pak, bilo je i onih koji su stigli do Krfa, ali su bili previše izgladnili, izmoreni ili bolesni, te su slati na ostrvo Vido, gdje su uglavnom umirali. A kada je nestalo mjesta da se ovi junaci sahrane na ostrvu, oni su sahranjivani u vodama oko ostrva, u takozvanoj plavoj grobnici. Ovo povlačenje je u srpskoj istoriji ostalo upamćeno kao albanska Golgota. U februaru, na zapadnom frontu, Nemci odlučuju da promene taktiku i da na drugom mjestu pokušaju da probiju front. A mjesto koje su odabrali odzvanjaće u francuskom patriotizmu poput Napoleona. 21. februara počinje bitka koja je do dana današnjeg ostala upamćena kao jedna od najvećih bitaka u ljudskoj istoriji. 21. februara počinje bitka za Verden. A u martu, nakon zimske pauze, ponovo se budi i front u slovenačkim Alpima. I Italijani ponovo pokreću ofanzivu na Soči. A za one koji još uvijek broje, to je sada peta bitka na Soči, koja će biti završena 15. marta, a pogodite kako. Naravno, bit će završena nerešeno. A u martu još jedna zemlja ulazi u rat. Naime, 9. marta Nemačka objavljuje rat Portugalu, a 15. marta dvojna monarhija će učiniti to isto. A 18. marta, kako bi pomogli Francuzima kod Verdena i naterali Nemce da deo svojih trupa iz Verdena prebace na istočni front, Rusi započinju svoju ofanzivu. Ofanzivu za jezero Narah u današnjoj Belorusiji. Ova ofanziva je bila katastrofalan poraz Ruskog carstva, koje je po nekim procenama izgubilo čak 100.000 vojnika, dok su Nemci izgubili svega 20.000.
ali Rusi su makar na otomanskom frontu imali sreće, jer 15. aprila uspevaju da osvoje grad Trebizond, koji su opsedali još od februara. A 24. aprila počinje uskršnji ustanak u Irskoj. Ovaj ustanak će biti ugušen već do 29. aprila, a istog dana, kada je ugušen uskršnji ustanak, pašće i grad Kut u Mesopotamiji. Grad koji su Otomani opsedali još od decembra 1915. godine. 15. maja Austro-Ugari pokreću svoju ofanzivu na italijanskom frontu, takozvanu Strafen Expedition in Trentino. A ova ofanziva bila je katastrofalan poraz dvojne monarhije. Sredinom maja potpisan je sporazum između Francuske i Velike Britanije, poznat po imenu dogovor Sykes-Picot, kojim je dogovorena podela Bliskog istoka između ove dve države. A ono što je interesantno jeste da su Britanci poslali svog čoveka da Arapima obeća nezavisnu arapsku državu. A u sastav ove nezavisne arapske države bi ulazile teritorije čiju su podelu upravo dogovorili sa Francuzima. A u zamenu za to, Arapi su bili u obavezi da podignu oružani ustanak protiv Otomana. I šta mislite, da li su Britanci održali reč koju su dali Arapima? A 31. maja počinje najveća pomorska bitka u Prvom svetskom ratu. Naime, Nemci šalju svoju flotu duž obale poluostrva Jutland, kako bi sprečili brodove iz neutralnih zemalja da trguju sa Britancima. Ali umjesto trgovačkih i putničkih brodova, nailaze na britansku kraljevsku mornaricu i tako je počela bitka za Jutland. A bitka je završena nemačkom pobedom već sljedećeg dana. A s obzirom da su ratni brodovi skupe igračke, ni Britanci ni Nemci nisu više želili da ulaze u pomorski sukob takvih razmera. Već narednog dana na zapadnom frontu počinje bitka za Mont Sorel, to jest bitka za brdo 60, koja se nalazilo svega 3 km istočno od grada Ypres. A cilj ove nemačke ofanzive bio je da se preusmere britanski resursi sa drugih delova fronta, jer su Nemci još u februaru primetili da Britanci spremaju neku veliku ofanzivu. A bitka je završena nerešeno svega 2 nedelje kasnije. A 4. juna na istočnom frontu, ruskom pobedom kod Lucka, počinje ofanziva ruske vojske, koja će po generalu koji je sproveo u delo poneti ime Brusilovljeva ofanziva. A 5. juna desilo se nekoliko stvari. Tog dana počela je arapska buna u Hedžazu. Buna koju su potpomagali Britanci, koji su i među Arapima imali svog čoveka, koji je također pomagao u koordinisanju i organizovanju arapskih akcija. A taj Britanac se zvao Thomas Edward Lawrence, poznatiji kao Lawrence od Arabije. A istog dana, severno od škotske obale, Nemci su potopili britanski brod HMS Hampshire, a sa tim brodom potonuo je Lord Kitchener, britanski general, jedna od najbitnijih ličnosti za britansku propagandu. A čak i ako niste čuli za njega, verovatno ste vidjeli ovaj poster britanske ratne propagande, na kojem se nalazi upravo on. A 8. juna, austro-ugarska podmornica u Jadranu potapa italijanski vojni brod Principe Umberto, a 1900 Italijana je tada izgubilo svoje živote u vodama Jadrana. 10. juna Arapi opsedaju gradove Meku i Medinu, a 4. jula će osvojiti Meku, dok Medinu neće uspjeti da osvoje sve do 1919. godine, kada se otomanski garnizon u gradu predao. Još od februara, Francuzi trpe svakodnevne nemačke napade na tvrđavu Verden. A kako bi olakšali pritisak koji je vršen na Francuze, a i kako bi Nemci bili primorani da premeste deo svojih snaga iz Verdena, Britanci odlučuju da pokrenu svoju ofanzivu. Naime, 1. jula, golobradi mladići čvrsto su držali svoje puške čekajući zvuk pištaljke, zvuk koji će označiti početak ofanzive. Zvuk nakon koga će izaći iz svojih rovova i krenuti u juriš na Nemce. Pištaljka se začula, svirači su počeli da sviraju gajde, a kako bi ohrabrili svoje trupe, britanski komandanti su šutnuli fudbalsku loptu u pravcu nemačkih rovova. Nakon čega je usledio juriš britanskih vojnika prema nemačkim rovovima. 60.000 Britanaca je izgubilo svoje živote samo u tom jednom danu. Bio je to najkrvaviji dan u britanskoj istoriji. Počela je bitka na Somi.
A početkom jula na istočnom frontu Rusi pobeđuju Austro-Ugare u bici kod sela Kostiučnovka, da bi krajem jula počela austro-nemačka kontraofanziva i bitka za Kovel. Bitka koja će završiti pobedom centralnih sila i zaustavljanjem ruskog napredovanja. A početkom avgusta Otomani ponovo pokušavaju da osvoje Sinajsko poluostrvo, ali kao i prvi put ne uspevaju. I vrlo brzo se otomanska ofanziva pretvara u povlačenje, a 6. avgusta Italijani ponovo pokušavaju da probiju front na Soči. Te za one koje još uvek broje, počinje 6. bitka na Soči, koja je za razliku od prethodnih bila čak i uspešna. Te Italijani već 9. avgusta osvajaju grad Goricu u današnjoj Sloveniji. A nedugo nakon pada Gorice završena je i 6. bitka na Soči. Takođe, u avgustu se budi i Solunski front, te Bugari pobeđuju kombinovanu francusko-italijansko-britansku vojsku u bitci za jezero Dojaran. A 10. avgusta Otomani osvajaju grad Hamadan u Persiji, dok 27. avgusta Rumunija objavljuje rat centralnim silama i šalje svoje trupe u ofanzivu na Transilvaniju. A narednog dana Italijani su se konačno setili da nisu objavili rat Nemcima, te ga sada objavljuju. A već početkom septembra Bugari pobeđuju Rumune i osvajaju tvrđavu Turtukaja. A istovremeno sa opsadom Turtukaje, nemačko-bugarska vojska je pobedila kombinovanu rusko-rumunsku vojsku u bitci za Dobrić. A interesantan podatak je da su se u ovoj bitci borili i srpski dobrovoljci, koji su bili deo ruske vojske. A 12. septembra na Solunskom frontu počinje i Bitoljska ofanziva. Ova ofanziva je imala za cilj prodor na teritoriju Kraljevine Srbije, te od 12. do 16. septembra traje Gorničevska bitka. Bitka koju su vodile kombinovane srpsko-francusko-ruske snage, a ova bitka završena je nerešeno. A istog dana srpska vojska na Solunskom frontu započinje Kajmakčalansku bitku. Bitku koja je završena krajem septembra i koja je bila taktička srpska pobeda. A sredinom septembra počinje i 7. bitka na Soči, koja je bila taktička italijanska pobeda, iako nije bilo većih pomeranja fronta. A 20. septembra završena je Brusilovljeva ofanziva. Ofanziva koja je bila velika pobeda Rusije. A takođe, sredinom septembra u bitci na Somi Britanci po prvi put u istoriji koriste tenkove. A hajde da vidimo šta se dešavalo u oktobru. Naime, 14. oktobra počinje i prva bitka za Crnu reku. Bitka koja je bila taktička pobeda Antante. A u oktobru je također počela i 8. bitka na Soči. A šta mislite kako se ova bitka završila? Upravo tako, nerešeno. 19. oktobra počinje bitka za Kobadin. Bitka koja će rezultirati pobedom bugarsko-nemačke vojske i osvajanjem grada Konstanca u Rumuniji. A od 1. do 4. novembra trajeće 9. bitka na Soči. Italijanska ofanziva koja je rezultirala malim pomeranjem fronta u italijansku korist. A 18. novembra završena je bitka na Somi. Bitka na Somi bila je velika pobeda Antante, ali pobeda koja je plaćena ogromnim brojem života. Jedna i druga strana su na Somi izgubile po 600.000 ljudi. A 21. novembra britanski brod Britannic, koji je inače bio sestrinski brod Titanika, udara u nemačku minu i tone na dno Egejskog mora. A istog dana njegovo blaženo visočanstvo, car austrijski i kralj ugarski Franc Jozef, umire u svojoj 86. godini. Stari car je u mnogo čemu bio relikvija Evrope koja više nije postojala, a njegova sahrana predstavljala je ne samo ispraćaj od voljenog vladara, branitelja i oca nacije. Takođe, bio je to na mnogo načina i ispraćaj od Dunavske monarhije. Njega je na prestolu dvojne monarhije nasledio Karol I. 25. novembra počinje opsada Bukurešta. Opsada koja je rezultirala padom Bukurešta u nemačke ruke početkom decembra. A Rumuni sada premeštaju svoj glavni grad u Iasi. A 18. decembra završena je i bitka za Verden, a Francuzi su herojski branili tvrđavu nepunih 10 meseci, sprečivši da Nemci probiju front kod Verdena i na taj način ispunivši reči svog generala Roberta Nivela: oni ovde neće proći. Odbranu Verdena Francuzi su skupo platili, jer su kod Verdena izgubili 400.000 vojnika. A 30. decembra ruski monah i osoba bliska carskoj porodici Grigorij Raspućin
bio ubijen. Neko je morao platiti cenu za nesposobnost cara Nikolaja, a to je očito bio Raspućin. Njegovim ubistvom sat ruskog carstva došao je na minuto 12. Još malo pa će početi revolucija. Petog januara u okolini Rige Rusi počinju svoju ofanzivu. Ofanzivu koja će nositi naziv Božićne bitke i ofanzivu koja će biti završena za svega 6 dana. Mada je završena nerešeno, Rusi su imali mnogo više žrtava nego Nemci, te se ovo može smatrati još jednom nemačkom defanzivnom pobedom. 16. januara nemački ministar spoljnih poslova Artur Zimmermann šalje telegram u Meksiko, u kojem Meksiko nudi savez protiv Sjedinjenih Američkih Država i traži od Meksika da objavi rat Sjedinjenim Državama ukoliko one objave rat Nemačkoj. A u zamenu za ovo, Meksiku su obećane teritorije Teksasa, Novog Meksika i Arizone. I sad, ovaj telegram je trebalo da bude tajna, ali su ga Britanci presreli i prosledili Sjedinjenim Državama. I on je bio još jedan u nizu događaja koji su menjali mišljenje Amerikanaca o ulasku njihove zemlje u rat na strani Antante. 1. februara Nemci ponovo nastavljaju svoje operacije sa podmornicama i već 3. februara potopljen je američki brod SS Housatonic, koji je prevozio žito za Veliku Britaniju. A 13. februara, pod optužbama za špijunažu, u Parizu je uhapšena holandska državljanka Mata Hari. A 23. februara Britanci ponovo osvajaju grad Kut u Mesopotamiji. A na zapadu počinje nemačko povlačenje, koje Francuzi i Britanci koriste kako bi napredovali. Mada im još uvek nije bilo jasno zašto se Nemci povlače. Mada će to shvatiti prekasno, što ćemo videti malo kasnije. A u Mesopotamiji Britanci nastavljaju svoje napredovanje i 8. marta započinju opsadu Bagdada. Opsada koja će rezultirati padom Bagdada svega 3 dana kasnije. I sad, kad smo kod 8. marta, budući da je to dan žena, mnoštvo gladnih Ruskinja izlazi na ulice i počinje proteste ispred palate. A vrlo brzo se ispostavilo da nisu samo Ruskinje gladne, već i Rusi. Tako da su se Ruskinjama pridružili i njihovi muževi. Počela je februarska revolucija. Kako februarska ako se desilo u martu? Pitaš ti, dragi gledaoče. Vrlo jednostavno, ja ovdje dajem podatke po gregorijanskom kalendaru, dok se u Rusiji tada koristio julijanski kalendar. A razlika između ova dva kalendara je 13 dana. No ele, da se vratimo na revoluciju. Oficiri, odani caru, šalju vojsku na trg kako bi rastreli protestante. Ako je potrebno, i silom. Ali pogodite šta se desilo. I vojnici također gladuju, te su odbili da pucaju na protestante. Čak šta više, stali su na stranu protestanata. Protestanti su sada tražili kraj rata, bolju raspodelu hrane, a bilo je čak i onih najradikalnijih koji su tražili ukidanje monarhije. Narednih dana na ulicama Petrograda je bio haos. Bilo je tu i uličnih borbi između pristalica cara i protestanata, bilo je tu i protestanata koji su oslobađali političke zatvorenike, a 12. marta formiran je izvršni komitet Dume, kao i Petrogradski sovjet, a također dogovorena je i podela vlasti između ova dva tela. A kada je car Nikolaj II, koji je tada bio na frontu, čuo šta se dešava u njegovom glavnom gradu, hitno je seo na voz i zaputio se ka Petrogradu, kako bi sam rešio problem. Ali on nikada neće stići do Petrograda. Jer negde na pola puta voz staje, a grupa ruskih oficira caru daje papir da potpiše svoju kapitulaciju. A car Nikolaj, sada svestan da više nema ni podršku vojske, odlučuje da potpiše svoju kapitulaciju. Ali ko će ga naslediti? Ko će biti sledeći car Velike Rusije? Logičan odgovor bi bio njegov sin Aleksej. Ali Aleksej nije bio spreman da vlada, a također je bio i teško bolestan, te ga niko nije ni uzeo u obzir kao kandidata za sledećeg cara. Elem, Nikolaj je imao i brata, koji je, videvši stanje u carstvu, odlučio da odbije titulu cara. I tako, 16. marta 1917. godine, završeno je 3 veka vladavine Romanovih u Rusiji.
istog dana iz voza na železničkoj stanici u Petrogradu izašla je jedna od najvećih ličnosti, ne samo ruske, nego i svjetske istorije. Naime, tog dana iz egzila u Švajcarskoj vratio se Vladimir Ilič Uljanov, poznatiji kao Lenin. A njegov povratak u Rusiju orkestrirali su Nemci kako bi još više destabilizovali Rusiju. Sredinom marta u Mesopotamiji počela je i britanska Samarah ofanziva, a 26. marta počinje prva bitka za Gazu, gdje Britanci pokušavaju da osvoje ovaj grad, ali u tome ne uspevaju. A 6. aprila desilo se ono što se već nekoliko godina i očekivalo. Naime, tog su dana Sjedinjene Američke Države objavile rat Nemačkoj, a narednog dana istu stvar su uradile i Panama i Kuba. 9. aprila silama Antante bilo je jasno zašto se Nemci povlačili na zapadnom frontu. Nemci su se zapravo povlačili do Hindenburgove linije. Linije fronta koja je bila unaprijed utvrđena i linije fronta koja je bila specijalno napravljena za rovovsko ratovanje, sa mnoštvom bunkera i utvrđenja. No elem, Britanci su napali nemačke vojnike koji su bili dobro utvrđeni i tako je počela druga bitka za Arras. A u aprilu na zapadu počinju još dve bitke. Naime, 16. aprila počela je francuska ofanziva koja će dobiti naziv Nivelova ofanziva. A ova ofanziva je također poznata i kao druga bitka na Eni. A također, kao diverzija sila Antante, počela je i treća bitka za Šampanj. Bitka koja će biti završena 3 dana kasnije, a bit će završena, kao i mnoge druge bitke u ovom ratu, nerešena. 19. aprila u drugoj bitci za Gazu Otomani pobeđuju Britance i na taj način uspevaju da sačuvaju kontrolu nad ovim gradom. A u aprilu ponovo se budi i Solunski front, te 22. aprila počinje druga bitka za Doiren, a bitka se vodila između Britanaca i Bugara. A sljedećeg dana u Mesopotamiji završena je i britanska Samarah ofanziva, koja je rezultirala time da su Britanci uspjeli da osvoje čitavu Mesopotamiju. A 28. aprila počeo je niz pobuna u francuskoj vojsci, ali bez nekog većeg efekta pobune su mahom ugušene do kraja sljedećeg mjeseca. A 3. i 4. maja ponovo su počele masovne demonstracije u Rusiji. Ovoga puta povod za demonstracije bilo je pismo ruskog ministra inostranih poslova Pavela Miljukova, u kome je on garantovao Francuskoj i Velikoj Britaniji ruski ostanak u ratu na strani Antante. A samo dan kasnije počela je i saveznička prolećna ofanziva u Makedoniji. Ofanziva koja će biti velika bugarska pobjeda. A kad smo već kod velikih bugarskih pobjeda, 8. maja završena je i druga bitka za Doiren. A 9. maja Nivelova ofanziva na zapadu bila je završena katastrofalnim francuskim porazom. Francuzi su izgubili skoro 190.000 vojnika, a komandant Robert Nivel bio je otpušten iz vojske i poslat u Severnu Afriku. A na mjesto glavnokomandujućeg francuske vojske popeo se general Philippe Pétain. A 12. maja Italijani ponovo počinju ofanzivu na Soči. A ovo je, verovali ili ne, 10. italijanska ofanziva na Soči, koja će se završiti za mjesec dana i ona će se završiti minimalnim napretkom italijanske vojske. Napretkom koji je plaćen sa 35.000 italijanskih života. 17. maja završena je i britanska ofanziva pod nazivom Druga bitka za Arras. A bitka je završena nerešeno, iako su Britanci imali mnogo više žrtava nego Nemci. A 23. maja završen je Solunski proces, a major srpske vojske Dragutin Dimitrijević osuđen je na smrt streljanjem za svoje umešanosti u atentat na Franca Ferdinanda. Naravno, ovo se sve izdešavalo iz jednog vrlo prostog razloga, a to je da je Antanta u tajnosti pregovarala sa Austro-Ugarskom o potpisivanju mira. A jedan od uslova dvojne monarhije bio je i kažnjavanje svih srpskih oficira koji su učestvovali u pripremi i u izvođenju Sarajevskog atentata. A također, bilo je i glasina da Apis planira atentat na njegovo visočanstvo regenta Aleksandra Karađorđevića.
a od 7. do 14. juna trajao je britanski napad pod nazivom Druga bitka za Messin, gde su Britanci ispod nemačkih rovova ukopali čak 19 mina i na taj način ih digli u vazduh. A ovo je rezultiralo britanskom pobedom i osvajanjem Messina. A od 10. do 29. juna traje italijanska ofanziva u južnom Tirolu, poznata pod nazivom Bitka za vrh Ortigara. A bitka je završena još jednim porazom italijanske vojske. 12. juna grčki kralj Konstantin abdicira u korist svoga sina Aleksandra, što će biti samo još jedan u nizu koraka ka ulasku Grčke u rat na strani Antante. A narednog, 13. juna, prvi put u istoriji uspešno su korišćeni teški bombarderi. Naime, nemački teški bombarderi su uspešno bombardovali glavni grad Velike Britanije, London. 25. juna prve američke trupe su pristigle u Francusku, a samo dva dana kasnije Nemci su prvi put iskoristili top pod nazivom Veliki Max. Taj top je inače najveći u ljudskoj istoriji i njime su Nemci iz grada Koekelare u Flandriji bombardovali Dunkirk u Francuskoj. Inače, razdaljina između ova dva grada je, verovali ili ne, 50 km. A 30. juna i Grčka objavljuje rat centralnim silama. 1. jula, bitkom za Zborov, počinje ruska Karenski ofanziva. Ova bitka, inače, bila je ruska pobjeda, ali ova ofanziva nije mogla doći u gorem trenutku po Rusiju, čiji moral je sada bio jako nizak, a i sve više vojnika nije želelo da nastavi da se bori u ovom ratu. A Lorenz od Arabije, zajedno sa arapskim pobunjenicima, uspjela da osvoji otomansku luku Akaba u današnjem Jordanu. A malo čas spomenuta Karenski ofanziva vrlo brzo se pretvorila u katastrofalno rusko povlačenje, što je još više pojačalo nezadovoljstvo u Rusiji, te su 16. jula ponovo započele masovne oružane demonstracije u ruskoj prestonici. A po nekim izvorima, ove demonstracije su bile još masovnije i agresivnije od onih u februaru. Protestovali su radnici iz fabrika, nezadovoljni vojnici i mornari, a protestovali su iz nezadovoljstva radom privremene vlade. A vlada, na čelu sa Karenskim, je optužila boljševike za organizovanje ovih protesta, te su počela hapšenja viđenijih boljševika, među kojima je bio i Trocki. A Lenin je upravo tada pobegao u Finsku kako bi izbegao istu sudbinu. Bilo je to nekoliko zaista jako krvavih dana u ruskoj prestonici, nakon kojih je izgledalo da su boljševici konačno slomljeni, ali to je samo tako izgledalo. Također, za vrijeme trajanja julskih dana završena je i katastrofalna Karenski ofanziva. Ofanziva koja je predstavljala posljednju veliku vojnu akciju Rusije u Velikom ratu. 20. jula na Krfu potpisana je Krfska deklaracija kojom je dogovoreno poslaratno formiranje zajedničke države između Srba, Hrvata i Slovenaca. A također, dogovoreno je da će ova nova država biti parlamentarna monarhija na čijem čelu bi se nalazila dinastija Karađorđević. A 21. jula na čelo Ruske države dolazi Aleksandar Karenski, bivši ministar rata. Narednog dana Siam objavljuje rat Nemačkoj i Austro-Ugarskoj, a 22. jula u Rumuniji počinje bitka za Marešti. Inače, ova bitka se vodila između Bugara i Nemaca na jednoj strani i Rumuna i Rusa na drugoj, a bitka je završena taktičko-rusko-rumunskom pobedom početkom avgusta. A 31. jula u Flandriji počinje ofanziva Antante. Naime, 31. jula počinje treća bitka kod Ipra, poznatija i kao bitka za Passchendaele, a 4. avgusta i Liberija objavljuje rat Nemačkoj. A od 6. do 20. avgusta trajeće bitka za Marašešti. Inače, to je bila posljednja velika bitka između Nemačke vojske i Kraljevine Rumunije. A bitka je završena strateškom pobedom Rusa i Rumuna, koji su eto uspjeli da sačuvaju mali deo Rumunije neosvojenim. A od 8. do 22. avgusta trajala je treća bitka za Ojtuz, a bitka je također završena defanzivnom rumunskom pobedom. A 14. avgusta Kina je objavila rat Nemačkoj i Austro-Ugarskoj, a do kraja mjeseca Kinezi će osvojiti Nemačku i Austro-Ugarsku koncesiju u gradu Tianjin, a 15. avgusta počela je i bitka za Brdo 70, bitka koja je bila posljedica britanskih akcija u okolini Lensa. A bitka je, inače, završena 10 dana kasnije,
britanskom pobjedom. A od 18. do 28. avgusta vodit će se posljednja bitka na Soči. Inače, tu su Italijani 11. put pokušali da probiju front na Soči i kao i prethodnih 10 puta nisu u tome uspjeli. Mada je ova 11. bitka na Soči bila taktička italijanska pobjeda sa minimalnim napretkom italijanske vojske. Ponovo. A 8. septembra ruski general Kornilov pokušao je da vojnim pučem preuzme vlast u državi i sa mesta premijera svrgne Aleksandra Karenskog, koji u strahu od gubitka vlasti i zatvora pušta boljševike, naoružava ih i uz njihovu pomoć sprečava vojni udar za svega nekoliko dana. A 14. septembra Rusija je izvanično proglašena republikom i tako je, nakon nekoliko vekova postojanja, Rusko carstvo zauvek sišlo sa istorijske pozornice. A od 12. do 20. oktobra trajala je nemačka operacija Albion, u kojoj su Nemci uspjeli da osvoje ruska ostrva pokraj obala današnje Estonije, a zajedno s ovim ostrvima Nemci su uzeli i veliki broj ruskih zarobljenika. 15. oktobra, pod optužbama da je nemačka špijunka, Matahari je streljana. A od 23. do 27. oktobra na zapadu trajeće bitka za La Malmasion. A ova bitka je bila velika francuska pobjeda. Pobjeda koja će još više pomoći Britancima u njihovom planiranom napadu koji će se desiti u novembru. A 24. oktobra počeće zajednička nemačko-austro-ugarska ofanziva na italijanskom frontu. Nemci i Austro-Ugari su uspjeli da probiju liniju fronta i da nateraju Italijane u povlačenje sve do reke Piave. Ova ofanziva će ostati upamćena kao bitka za Caporetto. A 26. oktobra rat Nemačkoj objavit će i Brazil, a od 31. oktobra do 7. novembra trajeće treća bitka za Gazu, u kojoj su Britanci konačno uspjeli da probiju otomansku liniju fronta. A već narednog dana počet će i bitka za Tel el Kueilfe, koja je bila još jedna u nizu britanskih pobjeda protiv Otomana. 2. novembra potpisana je Balfourova deklaracija, u kojoj su Britanci dali podršku osnivanju jevrejske države u Palestini. A samo 3 dana kasnije, sile Antante se dogovaraju da osnuju zajednički generalštab u palati Versailles. U noći između 6. i 7. novembra, 2 dana nakon što je u Talinu izbila pobuna, boljševici su u Petrogradu krenuli u otvorenu pobunu, a njih je do duše još uvijek u tajnosti predvodio Lenin. Boljševici su praktično bez borbe i prolivene krvi ušetali u sve vladine ustanove. Čak su dovukli i krsaricu Aurora u luku, čiji su pucnji tada označili početak napada na zimski dvorac. A u zimskom dvorcu se tada nalazio Karenski, koga su čuvali kozaci i ozloglašeni bataljon smrti, koji su se zajedno sa Karenskim bez borbe predali boljševicima. I tako je 2 sata posle ponoći 7. novembra osvojena zimska palata. I na taj način su boljševici došli na vlast u Rusiji. Upravo se dogodila oktobarska revolucija, nakon koje će uslediti krvavi građanski rat u Rusiji, kojim se u ovom serijalu nećemo baviti. 8. novembra Luigi Cadorna, inače osoba čije su genijalne ideje bile bitke na Soči, smenjen je sa mesta načelnika italijanskog generalštaba. A njega je na toj poziciji zamenio Armando Diaz, a već narednog dana Nemci i Austro-Ugari kreću u prelazak reke Piave, te počinje prva bitka na Piavi, a par dana kasnije Austro-Ugari započinju svoju ofanzivu, poznatu pod imenom prva bitka za Monte Grappo. A 10. novembra završava se krvava treća bitka kod Ipra. A bitka je inače završena nerešeno uz manje teritorijalno napredovanje sila Antante. A 13. novembra Britanci su na Bliskom istoku izvojevali još jednu veliku pobedu protiv Otoma. Ovoga puta to je bilo u bici za Mugar. 17. novembra došlo je do manjeg pomorskog okršaja između Nemačke i Britanske mornarice. Sukob se dogodio u Severnom moru gdje su Britanci postavljali mine kako bi spriječili pomorski tranzit između Nemačke i drugih država. I tako se druga bitka u Helgolandskom zalivu završila nerešeno. A istog dana na Bliskom istoku počela je i britanska opsada Jerusalima, dok će se 2 dana kasnije izvanično završiti bitka za Caporetto. Ova bitka je bila katastrofalan poraz Italije. Čak 250.000 Italijana je bilo zarobljeno, a centralne sile su uspjele da uznapreduju čitavih 150 km u italijansku teritoriju.
Mada je Italija već krajem mjeseca uspjela da se sabere i da pobjedama u prvoj bici na Pijavi i u prvoj bici za Monte Grappu zaustavi nemačko, austro-ugarsko napredovanje u njenu zemlju. 20. novembra na zapadnom frontu Britanci počinju bitku kod Kambreja. U nadi da će uspjeti da osvoje ovaj francuski gradić i da tako preseku nemačku liniju snabdevanja. Ali bitka je samo prouzrokovala najteži nemački protivnapad još od 1915. godine, nakon kojeg je bitka zvanično bila završena. A završena je u decembru i to nerešena. A 6. decembra Finska proglašava svoju nezavisnost od Rusije. A istog dana velika eksplozija odjeknula je Halifaxom u Novoj Škotskoj. Isprva niko nije znao šta se dešava, a čak 2000 žitelja ovog grada je izgubilo svoje živote. Na kraju se ispostavilo da je eksplozija bila posljedica sudara između norveškog broda SS Imo i francuskog teretnog broda SS Mont Blanc, koji je prevozio ogromnu količinu municije ka zapadnom frontu. A bila je to najveća eksplozija koju su prouzrokovali ljudi pre otkrića atomskog oružja. A narednog dana, 7. decembra, Sjedinjene Države su objavile rat i Austro-Ugarskoj, a 9. decembra Rumunija je potpisala primirje sa centralnim silama. Narednog 10. decembra rat dvojnoj monarhiji objavljuje i Panama, a 11. decembra general Allenby uvodi britanske trupe u Jerusalim i tako se završilo 400 godina otomanske vladavine nad ovim gradom. 15. decembra Rusi potpisuju primirje sa centralnim silama. Primirje će stupiti na snagu 17. decembra. A 16. decembra također potpisano je primirje u Ercincama. Ovo primirje bilo je potpisano između Otomanskog carstva i Ruskog Kavkaškog odbora. A od 20. do 21. decembra trajeće bitka za Jafu. Inače, to je bila posljednja faza britanske opsade Jerusalima. Opsade koja je bila još jedna u nizu velikih pobjeda Britanije. Početkom 1918. godine stvari baš i nisu bile najbolje za Antantu. Rusija je potpisala primirje i samo je bilo pitanje dana kada će rat na istoku biti zvanično završen. A na ostalim frontovima sile Antante nikako nisu uspjele da probiju linije fronta. Činilo se da je konačna pobjeda centralnih sila zaista jako blizu. 8. januara predsjednik Woodrow Wilson je objavio svojih 14 tačaka za postizanje trajnog mira u posleratnoj Evropi. Također, ovo su bili i ratni ciljevi Sjedinjenih Američkih Država koje je odobrio Kongres. A kako ih ne bi sada sve nabrajao ovdje, postavit ću sliku svih 14 tačaka na ekranu pa možete pauzirati i pogledati kojih su to 14 tačaka. Februara je počela okupacija doline Jordana od strane vojska sila Antante, a 9. februara Ukrajinska narodna republika je potpisala ugovor sa centralnim silama u sklopu mirovnih pregovora u Brest-Litovsku. Ovim ugovorom Ukrajina je postala protektorat centralnih sila, a gradić Helm, čije stanovništvo su činili uglavnom Poljaci, ovim ugovorom je predat na upravljanje Ukrajinskoj narodnoj republici, što se, kao što i pretpostavljate, nije svidjelo Poljacima. A 18. februara počela je poslanja ofanziva na istočnom frontu. A kako su Rusi bili zauzeti građanskim ratom, koji je besneo jelte u njihovoj državi, oni nisu imali mnogo vojnika koje bi držali na liniji fronta sa Nemcima. A uz to, boljševici su i odbijali da potpišu mir sa Nemcima, verujući da su uslovi koji su im ponuđeni neprihvatljivi. Te je Nemačka odlučila da se pokrene još jedna ofanziva kako bi se boljševici naterali da potpišu mir. Na 21. februara na istočnom frontu pao je Minsk, a 24. pao je Žitomir, 25. Talin, a 28. su pali Pskov i Narva. A kada je 2. marta pao Kijev, to je bio znak boljševicima da je bolje da što pre potpišu mir sa Nemcima. A to se je dogodilo narednog dana, 3. marta 1918. godine u mestu Brest-Litovsk. Lav Trocki je potpisao mirovni sporazum sa Nemcima, a uslovi na koje su boljševici pristali bili su izuzetno teški. Zapravo čak se i nemački pregovarač iznenadio odredbama koje je nemački generalštab sastavio. A na šta je to Trocki pristao? Polako, idemo redom. Baltičke države postaće nezavisne, ali će efektivno biti nemački vazali. I njima će vladati nemački prinčevi. Boljševici su također prepustili oblast Kars na Kavkazu Otomanskom carstvu. A također su i priznali nezavisnost Ukrajine.
Rat na istoku ovim potpisom bio je i zvanično završen, a završena je i nemačka ofanziva Faustenschlag. Bila je to velika nemačka pobjeda. I sada se Nemačka mogla fokusirati na zapadni front. Narednog 4. marta došlo je do prvog poznatog slučaja bolesti za koju se smatra da je bila ptičiji grip. Bolesti koja će prerasti u najveću pandemiju 20. veka. Bolesti koja je poznata i kao španska groznica i bolesti koja će života koštati između 17 i 100 miliona ljudi. A inače, taj prvi poznati slučaj desio se u Sjedinjenim Američkim Državama. 8. marta počet će bitka za Tel Asur. A bitka je predstavila britanski napad na otomanske položaje duž cele linije fronta, od Mediterana pa do doline reke Jordan, a završena je 4 dana kasnije britanskom pobedom. A 21. marta počinje prva faza nemačke prolećne ofanzive, takozvana Operacija Michael, iliti druga bitka na Somi. A istog dana počinje zajednički britansko-arapski napad na grad Aman. A jutro 23. marta zauvijek će ostati urezano u srca Parižana. Naime, toga dana, rano ujutru, oko 7:15 časova, probudila ih je kanonada nemačkih topova. Što ne bi bilo ništa čudno da front nije od Pariza bio udaljen za preko 100 km. A čime je to Nemac gađao Pariz sa takve udaljenosti? Pa parijskim topovima, po dometu najvećim u ljudskoj istoriji. A bili su ti topovi zaista vrhunac nemačkog ponosa i nemačke vojne industrije. Imali su maksimalan domet od 130 km, a njihov domet je bio toliki da si prilikom ciljanja morao uračunati i zakrivljenost zemlje. A municija koja je iz njih ispaljena bila je prva stvar koju su napravili ljudi, a koja je dostigla stratosferu. A Parižani su ovaj budilnik imali svakoga dana sve do 7. avgusta. 26. marta Ferdinand Foch će postati vrhovni komandant savezničkih snaga, a 26. i 27. marta trajeće akcija je Khan Bagdadija, ili ti poslednja bitka na frontu do Žeofrata, i ova bitka je završena, pogađate, britanskom pobedom. A 1. aprila osnovano je Kraljevsko ratno vazduhoplovstvo, ili ti RAF. Narednog dana završena je i prva bitka za Aman, i to otomanskom pobedom. A 5. aprila završena je operacija Michael, to jest druga bitka na Somi, a završena je Pirovom nemačkom pobedom. 7. aprila počeo je drugi deo nemačke prolećne ofanzive, takozvana ofanziva Georget, poznata i kao bitka za Lis. E, da li se sećate da sam spomenuo da je Austro-Ugarska pregovarala o potpisivanju mira sa Antantom? Ispostavit će se da je to radilo iza leđa Nemačkoj, te je sada austrijski car morao dati garancije nemačkom caru kako je Austro-Ugarska i dalje na strani Nemačke i kako on nikako nije umešan u čitavu aferu, iako je bio. I po njegovoj intervenciji su ti razgovori o miru uopšte i započeli. Ele, neko je morao platiti ceh, a to je bio ministar spoljnih poslova dvojne monarhije, Otokar Černin. I tako je završena afera Sixtus. A 21. aprila leteći cirkus ostaće bez svog komandanta. Naime, toga dana konačno je iznad mesta Vasur-Som oboren crveni baron Manfred von Richthofen, koji je svojom smrću prešao i zvaničnu legendu, iako je kao najbolji pilot svoga vremena legenda bio iza života. A 23. aprila i Gvatemala objavljuje rat Nemačkoj, dok 28. aprila u zatvoru u Terezinu od tuberkuloze umire Gavrilo Princip. Imao je svega 23 godine, a narednog dana, to jest 29. aprila, završena je operacija Georget. Iako su Nemci uspeli da pomare front za čitavih 15 km, oni ipak nisu uspeli da ispune ciljeve zadate pre početka ofanzive. A od 30. aprila pa sve do 4. maja trajeće drugi transjordanski napad na Šunet Nimrin i na Es-Salt, a bitka je završena otomanskom pobedom. A 7. maja između Rumunije i centralnih sila potpisan je mir u Bukureštu. A po odredbama ovog ugovora centralne sile bi priznale uniju između Besarabije i Rumunije. Ali bi Rumunija morala predati južnu Dobruđu kao i južni deo severne Dobruđe Bugarskoj, dok bi ceo tok Dunava, uključujući i grad i luku Konstanca, bio pod zajedničkom upravom centralnih sila. A također, Rumunija je morala predati i neke planinske prolaze dvojnoj monarhiji, a morala je i demobilisati određen broj vojnika i bila bi pod okupacijom centralnih sila do daljnjeg. A ele, ovaj ugovor nikada nije ratifikovan, a narednog 8. maja i Nikaragva će objaviti rat Nemačkoj. Dok 27. maja počinje treća bitka na Eni,
koja je ujedno bila i treća faza Nemačke prolećne ofanzive. A narednog, 28. maja, počinje prva američka ofanziva u ratu. Bitka za Cantigny, koja će biti završena istog dana pobedom sila Antante i oslobađanjem sela Cantigny, kao i pripremom terena za dalje američke akcije u junu. A 1. juna nemačko napredovanje biće zaustavljeno kod mjesta Belleau Wood. Počela je bitka između Nemaca na jednoj strani i Amerikanaca, Britanaca i Francuza na drugoj. A 6. juna završena je treća bitka na Eni, a nemačko napredovanje na kraju je bilo zaustavljeno na Marni. A Nemci su, verovali ili ne, uznapredovali za čitavih 55 km i ponovo su bili nadomak Pariza. A 9. juna počinje poslednja faza nemačke prolećne ofanzive, operacija Gneisenau, ili ti bitka za Mac, gdje nemačka vojska, uprkos odličnom prvobitnom napadanju, ne uspeva da ispuni zacrtane ciljeve pre početka ofanzive. I tako je bitka za Mac završena 12. juna. Amerikanci i Francuzi uspjeli su da zaustave Nemce i sada je saveznicima polako postajalo jasno da Nemačka posustaje. A 15. juna Austro-Ugari pokreću svoju ofanzivu i kreću u prelazak reke Piave. Italijani, koji su saznali tačno vreme Austro-Ugarskog napada, spremno su dočekali ovaj napad. A 20. juna car Karlo lično naređuje povlačenje Austro-Ugarske vojske koje je praćeno italijanskim napredovanjem. A 23. juna druga bitka na Piavi je završena italijanskom pobedom i oslobođenjem svih izgubljenih teritorija duž južne obale reke Piave. A 26. juna završena je bitka za Belleau Wood, pobedom sila Antante i zaustavljanjem nemačkog napredovanja. A 4. jula Australijanci i Amerikanci pobeđuju Nemce u bitci za Hamel. 12. jula i Haiti objavljuje rat Nemačkoj. A 14. jula Nemci i Otomani zajedno napadaju Britance u bitci za Abu Telu, a Britanci uspevaju da odbiju ovaj napad i na taj način poraze Nemce i Otomane. A narednog dana, 15. jula, Nemci pokreću poslednju fazu prolećne ofanzive, takozvanu drugu bitku na Marni. 18. jula Ferdinand Foch je primijetio da Nemci ne napreduju na Marni i tada je shvatio da ima idealnu priliku za kontraudar. Za vrijeme trajanja kojeg će 19. jula i Honduras objaviti rat Nemačkoj. A 6. avgusta završena je druga bitka na Marni, a završena je velikom pobjedom sila Antante. A između ostalog, ovo je bila i poslednja nemačka ofanziva na zapadnom frontu. A zajedno sa krajem druge bitke na Marni, završena je i nemačka prolećna ofanziva. A 8. avgusta bitkom kod Amijena počinje ofanziva sila Antante. Bitka kojom započinje nemačko povlačenje i bitka nakon koja je postalo jasno da će se Nemci od sada samo braniti. Te je 12. avgusta završena bitka kod Amijena, i to pobedom sila Antante. Iako je sada maršal Foch tražio dozvolu da nastavi ofanzivu, general Haig je to odbio. Umjesto toga, želeo je da pokrene novi napad na drugo mesto, što je i učinio 21. avgusta, kada napada nemačke položaje na Somi. I tako je počela treća bitka na Somi, u kojoj Nemci uz velike gubitke bivaju odgurnuti natrag sve do Hindenburgove linije. I tako se 3. septembra završila treća bitka na Somi, koja je bila još jedna pobjeda sila Antante. U narednih 10 dana zapadni front vidjet će nekoliko bitaka. Naime, 10. septembra počinje bitka kod Savidalona, a bitka kod Valhajona počinje 14. septembra. Ishod ovih bitaka bilo je napredovanje Francuske sve do Hindenburgove linije. A od 12. do 15. septembra trajeće američka ofanziva pod nazivom Bitka kod Saint-Mihiela. A bitka se završila američkom pobedom. A sada, natrag na Balkan. 13. septembra vojvoda Živojin Mišić, tada načelnik vrhovne komande srpske vojske, izdaje naredbu sljedeće sadržine. Svi komandanti, komandiri i vojnici treba da budu prožeti idejom. Od brzine prodiranja zavisi ceo uspeh ofanzive. Ta brzina je u isto vrijeme i najbolja garancija protiv iznenađenja, jer se njome postiže rastrojstvo neprijatelja i sloboda u našim dejstvima. Treba drsko prodirati, bez počinka, do krajnjih granica ljudske i konjske snage. U smrt samo nestajte. Sa nepokolebljivom verom i nadom, junaci napred u otadžbinu. Srpski vojnik je konačno dobio naredbu koju je tako dugo čekao. Došlo je vreme za povratak kući.
14. septembra u 8 časova srpska i francuska artiljerija započela je bombardovanje bugarskih i nemačkih položaja na Solunskom frontu kod mesta Dobropolje. Narednog 15. septembra francuska i srpska vojska zajedno su krenule u proboj Solunskog fronta, a već prvog dana front je bio probijen kod Dobrog polja. A 18. septembra počele su dve bitke. Na zapadnom frontu to je bila bitka kod Efenja, koja je i završena istog dana, a završila se pobedom sila Antante. A također, tog 18. septembra, grčka i britanska vojska su krenule u svoju ofanzivu u okviru Vardarske ofanzive. Naime, sukobili su se sa bugarskom vojskom u trećoj bitci za Doiran, ali za razliku od srpske i francuske vojske nisu uspjeli da probiju bugarske položaje, te su zaustavili svoje nalete već sljedećeg dana. A istog dana, na Bliskom istoku Britanci započinju još jednu ofanzivu. Naime, Britanci su se u bitci kod Megida suprotstavili kombinovanoj otomansko-nemačkoj vojsci i do 25. septembra su uspjeli da obezbede potpunu pobedu. A ovom pobedom Britanci su osvojili čitavu Palestinu i još važnije, ova pobeda je osigurala uništenje otomanske vojske u regionu, koja je izgubila 32.000 vojnika samo u ovoj bitci, a između 26. septembra i 1. oktobra trajeće britanska opsada Damaska, koja je završena britanskom pobedom. A također 26. septembra na zapadu počela je posljednja faza ofanzive 100 dana, takozvana ofanziva Masargon. A ofanziva je predstavljala napad duž cijele linije fronta, te je tako 27. septembra počela bitka za Severni kanal. Zatim 28. septembra počela je peta bitka kod Ipra, a 29. počela je bitka za kanal Saint-Quentin. 30. septembra bugarski delegati potpisuju kapitulaciju Bugarske, a na taj način Bugarska je postala prva članica centralnih sila koja je kapitulirala. A 1. septembra završena je bitka za Severni kanal pobedom Britanaca. 2. je završena peta bitka kod Ipra i to ponovo britanskom pobedom. A 3. oktobra bugarski kralj Ferdinand I abdicira u korist svoga sina Borisa III. A narednog 4. oktobra Nemačka je američkom predsjedniku Woodrow Wilsonu poslala ponudu za primirje. Wilson je Nemcima dao sljedeće uslove: da se nemačka vojska povuče iz svih okupiranih teritorija i da nemački car Wilhelm II abdicira sa prestola. Mislim da vam je jasno da Nemačka nije pristala na te uslove. A 8. oktobra počela je bitka za Cambrai, a bitka je završena 10. oktobra, istog dana kada je završena i bitka za kanal Saint-Quentin, a obe bitke završene su pobedom sila Antante. A 14. oktobra počele su bitke za Montfaucon i Courtrai. Prva će biti završena 17. a druga 19. oktobra i obe su završene pobedom sila Antante. A 17. oktobra počela je i bitka kod Seyla, koja će biti završena 25. oktobra i to ponovo pobedom sila Antante. A 20. oktobra Nemačka je suspendovala upotrebu podmornica. A istog dana u Belgiji počela je bitka za Lys i Escaut, posljednja faza ofanzive 100 dana, a od 23. do 30. oktobra trajeće bitka za Šarkat. Želja britanske vojske bila je da se otomanska vojska uništi na Mesopotamijskom frontu i da se zauzmu naftna polja Mosula, a bitka je završena britanskom pobedom i mirnom predajom Mosula narednog dana. 24. oktobra počela je masovna italijanska ofanziva duž cijele linije fronta. Ofanziva je bila toliko silovita da su austrougarski vojnici naterani u beg, a vrlo brzo Italijani će preći reku Piavu i osvojiti mesto Vittorio, po kojoj će ova bitka i dobiti ime, bitka kod Vittoria Veneta. A ova bitka označila je i kraj Austrougarske kao političkog entiteta, jer su ovaj kolaps Habsburške vojske prvi iskoristili slovenski narodi, koji su 28. oktobra proglasili osnivanje Čehoslovačke, a 29. oktobra osnivanje države Slovenaca, Hrvata i Srba. Te je od 28. oktobra Austrija pregovarala sa Italijanima o primirju, a Italijani, koji su i dalje napredovali u bitci kod Vittorio Veneta, su odugovlačili, želeći da zauzmu što više teritorija. Tako su Italijani došli sve do Trenta i Udina, a iskrcali su se i u Trstu. A 1. novembra bit će proklamovana i Banatska republika. Primirje je konačno potpisano 3. novembra u Padovi, a ovo primirje je stupilo na snagu narednog 4. novembra, a upravo sa tim primirjem završena je i bitka kod Vittoria Veneta, koja je bila odlučujuća italijanska pobjeda. E sad, dok se sve ovo dešavalo na italijanskom frontu, bilo je događaja i na Bliskom istoku.
Naime, 25. oktobra Britanci su osvojili Alepo, a 30. oktobra još jedna od centralnih sila izlazi iz rata. Naime, tog dana je Otomansko carstvo potpisalo primirje u Mudrosu, tako da je Nemačka sada ostala sama, a iz dana u dan Nemačka je bivala u sve gorem položaju. Naime, 29. oktobra došlo je do pobune nemačkih mornara, pobuna koja je najavljivala da kraj rata dolazi. 1. novembra pobedonosna srpska vojska sa svojim francuskim saveznicima triumfalno ulazi u oslobođeni Beograd, a ponovnim ulaskom u Beograd Srbija je bila oslobođena i ratne operacije na njenoj teritoriji bile su završene. Srbija je od svih zarečenih strana platila najskuplju cenu, izgubivši 28% svoje predratne populacije, a ostalo je upamćeno da je francuski general i počasni srpski vojvoda Franché de Pere rekao da je u proboju Solunskog fronta srpska pešadija bila brža i od francuske konjice. A to što je Srbija bila oslobođena nije značilo da je za srpskog vojnika došao kraj rata, jer će srpski vojnik sada preći Dunav, Savu i Drinu i krenuti do Italijana, Austrijanaca i Mađara, odbrani svoju južnoslovensku braću. 4. novembra sile Antante odnele su još jednu pobedu protiv Nemaca u bitci kod Sambrea, a 6. novembra počela je zajednička francusko-američka ofanziva nazvana napredovanje ka Mezi, a 9. novembra nemački car Wilhelm II. Abdicira i u Nemačkoj je proglašena republika. A narednog 10. novembra austrijski car Karl I. će također abdicirati, a Rumunija je istog dana ponovo objavila rat centralnim silama, kako bi osigurala da će u mirovnim pregovorima dobiti obećanju je Transilvaniju. Naredni 11. novembar video je proglašenje nezavisne Poljske, a također 11. novembra u 6 sati u železničkom vagonu u Kampijenskoj šumi Nemačka je potpisala primirje. Primirje koje je zvanično stupilo na snagu istog dana u 11 časova. A kako je potpisano primirje, završene su i bitke kod Lisa i Eskauta, kao i napredovanje ka Mezi. A obe ove bitke su završene pobedom sila Antante. Crkvena zvona su zvonila kako bi označila kraj rata. I tako je 11. sata, 11. dana, 11. meseca završen veliki rat. Rat koji je svijetu donio do tada nezamisliva razaranja. Veliki rat koštao je života 20 miliona ljudi. Isto toliko ljudi bilo je ranjeno ili nestalo. 4 carstva su pala i došlo je vrijeme da se ozvaniče nove granice u Europi, a i na svijetu. Prva članica centralnih sila koja je potpisala mir bila je Nemačka, čiji su predstavnici potpisali mir 28. juna 1919. godine, na 5. godišnjicu atentata na nadvojvodu Franca Ferdinanda. Mir je potpisan u Versaju, na istom mestu gdje je 1871. godine proglašeno drugo Nemačko carstvo. Nemačka je morala da se odrekne svih osvojenih teritorija koje im je garantovao mir u Brest-Litovsku i da prizna nezavisnost baltičkih država. A do svoje zapadne granice, Nemačka je morala Belgiji da prizna kontrolu nad Moresnetom, kao i da Belgiji prepusti oblast Eupen-Malmedy. A kako bi Francuskoj nadoknadilo uništenje njenih rudnika uglja, kao i štetu njenoj ekonomiji, Nemačka je morala prepustiti svoje rudnike uglja u Sarskoj oblasti. A također, Nemačka je morala da na 15 godina prepusti upravu na Carskom oblasti Ligi nacija, novoj tvorevini koja je bila preteča današnjih Ujedinjenih nacija. A također, Nemačka je Francuskoj morala vratiti oblasti Alzasa i Lorene, koje je Nemačka osvojila 1871. godine za vrijeme Prusko-Francuskog rata. Na severu, sudbina Šlezviga bila bi rešena plebiscitom, gdje bi narod Šlezviga glasao da li žele da budu deo Nemačke ili deo Danske. Sever Šlezviga glasao je da se vrati pod okrilje Danske, dok i jug glasao da ostane u sastavu Nemačke. A duž svoje istočne granice, Nemačka je morala priznati nezavisnost Poljske i Čehoslovačke. A također, Čehoslovačkoj bi ustupila mali deo Gornje Šleske, dok bi ostatak Gornje Šleske bio podijeljen između Nemačke i Poljske u skladu sa voljom naroda u tim oblastima. Također, Nemačka je predala oblast grada Poznanja Poljskoj. Zatim, Nemačka je Poljskoj morala predati i Pomeraniju, što je efektivno stvorilo Poljski koridor i od istočne Pruske napravilo Nemačku eksklavu, što sigurno neće dovesti do još nekog sukoba u bližoj ili daljoj budućnosti. Sigurno. A Danzig će postati slobodan grad, obzirom da je bio etnički izmešan, mada će u praksi funkcionisati kao deo Poljske.
Skoro 52.000 km kvadratnih je Nemačka morala da preda Poljskoj, a također Nemci su u Litvaniji morali da predaju oblast Memel. Također, Nemačka je morala da se odrekne svih svojih kolonijalnih poseda. Togoland i Kamerun su predati Francuskoj i Velikoj Britaniji, Ruanda i Urundi su predati Belgiji, a Nemačka i Jugozapadna Afrika predata je britanskom dominionu Južnoj Africi. A Velikoj Britaniji je predata i Nemačka i Istočna Afrika, a Portugalu i njegovoj koloniji Mozambiku predat je Kijanga Trougao. Japan je dobio sve nemačke kolonije na Pacifiku koje se nalaze severno od ekvatora, a one južno pripale su Australiji, izuzev nemačke Samoe koja je pripala Novom Zelandu. Japan je također dobio nemačku koncesiju u kineskom gradu Shandongu, a nemačka Nova Gvineja je predata na upravu Australiji. Nemačko je također bilo zabranjeno da ima više od 100.000 vojnika, kako bi se osiguralo da Nemačka nikada više neće biti u mogućnosti da izvrši invaziju na neku drugu državu, a teritorija Rajnlanda bi morala biti demobilisana do daljnjeg. Nemačko je također zabranjeno da proizvodi hemijska oružja, oklopna vozila, tenkove i avione, a nemačka mornarica je limitirana na svega 6 predrednota i 6 kruzera, a bilo je zabranjeno i da posjeduje podmornice. A također, Nemačka je morala da plati ratnu odštetu silama Antante u iznosu od 50 milijardi nemačkih maraka u zlatu. Ratnu odštetu čiju je posljednju ratu Nemačka platila tek davne 2010. godine. Na kraju, Nemačka je izgubila nekih 65.000 km kvadratnih i oko 7 miliona stanovnika ovim mirovnim ugovorom. A kako je Austro-Ugarska bila dvojna monarhija podeljena na jelte austrijski i ugarski deo, tako su Austrija i Mađarska potpisale zasebne mirovne ugovore. A Austrija je bila prva koja je potpisala mirovni ugovor. Mir je potpisan u Saint-Germainu 10. septembra 1919. godine. Austrija je izgubila oko 60% svoje predratne teritorije. Ona se morala izvanično odreći zemalja bohemijske krune, to jest Bohemije i Moravije u korist novonastale Čehoslovačke. Također, Čehoslovačko je predala i manje delove Donje Austrije. Zatim, između Čehoslovačke i Poljske, podeljena je Austrijska Šleska. Poljskoj je Austrija morala predati i oblasti Galiciju i Lodomeriju. Na taj način, ove oblasti su vraćene Poljskoj nakon 147 godina otkako su ih Austrijanci okupirali u prvoj podeli Poljske, a oblast Bukovina predata je Kraljevini Rumuniji. Austrija je Italiji morala predati Južni Tirol, kao i Goricu, Gradišku, Trst i Istru, a buduća granica između Italije i Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca potvrđena je naredne godine Rapalskim sporazumom, kojim je grad Zadar u Dalmaciji pripao Italiji, kao i nekoliko ostrva duž Dalmatinske obale. Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca pripale su sljedeće oblasti: veći deo Kraljevine Dalmacije, zatim Bosna i Hercegovina, kao i Vojvodstva Štirija i Karniola u današnjoj Sloveniji. Također, Kini je vraćena Austro-Ugarska koncesija u Tjanđinu, dok su oblasti Burgenlanda u Mađarskoj, nastanjene većinom Nemcima i Hrvatima, predate Austriji. Ali je nakon plebiscita Austrija vratila Mađarskoj grad Šopron, zajedno sa još 8 sela koji su jedini u Burgenlandu izglasali da žele da budu deo Mađarske. Austrijska vojska je limitirana na 30.000 dobrovoljaca, a također Austrija je bilo i zabranjeno da se ujedini sa Nemačkom. A svi znamo kako se to završilo 1938. godine. novembra 1919. godine došao je red i na Bugarsku da potpiše svoj mirovni ugovor. To se desilo u mestu Neisir-Sen kraj Pariza, gdje su bugarski predstavnici pristali na sljedeće uslove. Teritorije u zapadnoj Trakiji predate su Grčkoj. Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca preuzela je teritorije oko Caribroda i Bosilegrada u Srbiji, kao i Strumice u Makedoniji, a Rumuniji je priznata Južna Dobruđa. Bugarska vojska je također limitirana na svega 20.000 vojnika. juna 1920. godine došao je red na Mađarsku da potpiše mirovni sporazum. Sporazum je bio potpisan u Palati Trianon, a Mađarska je Rumuniji morala predati Transilvaniju,
Slovačku kao i Podkarpatsku Rutenju prepustila je novoformiranoj Čehoslovačkoj, a Kraljevina Hrvatska Slavonija postala je i zvanično deo Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca također su predate oblasti Međimurja i Prekmurja, kao i oblasti Baranje i Bačke, koje su bile podeljene između Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca i Mađarske. Također, oblast Banat je bila podeljena između Rumunije, Mađarske i Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, a grad Fiume ili Tirijeka je rapalskim dogovorom postao slobodna država Fiume. Mada će to u praksi kratko trajati, jer je već 1924. godine Italija anektirala ovu oblast, dok je Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca tada dobila luku Sušak. Mađarska vojska bila je limitirana na 35.000 vojnika, a Austro-Ugarska mornarica je zvanično rasformirana. Mađarska je Trianonskim sporazumom izgubila 2/3 svoje predratne teritorije, kao i malo više od 2/3 svoje predratne populacije, a 3,3 miliona Mađara sada su postali nacionalne manjine u drugim državama. August 10. 1920. godine potpisan je sporazum sa Otomanskim carstvom u francuskom gradu Sevru. Otomansko carstvo bilo je posljednja članica centralnih sila koja je potpisala mir sa Antantom i na taj način i formalno je završen Veliki rat. Naime, Otomansko carstvo pristalo je da se osnuje zona Moreuza, što bi uključivalo Moreuze, Bosfor i Dardanele kao i Mramorno more. Ove vode bi bile otvorene za sve brodove bez obzira na zastavu, kako u ratu, tako i u miru. Luke Konstantinopolj, Hajdar Paša, Smirna, Aleksandrijeta, Haifa, Basra, Trabzon i Batum proglašene su lukama od internacionalne važnosti, te bi također bile otvorene svim brodovima bez obzira na zastavu. Grčkoj su pripala neka ostrva u Egejskom moru, grad Smirna sa svojom okolinom, zatim i teritorije u istočnoj Trakiji koje se nalazile zapadno od grada Čatalci. Također, Otomansko carstvo moralo je priznati nezavisnost Jermenije, kao i dozvoliti plebiscit o granicama budućeg Kurdistana. Umjesto da teritorije koje su bile nastanjene Arapima uđu u arapsku državu, kao što su Arapima obećali Britanci, one su postale britanske i francuske kolonije. Naime, Britanci su za sebe uzeli Irak i Palestinu, a Francuzi Siriju i Liban. A Hedžaz je postao kratkotrajna nepriznata arapska država koja će postojati sve do 1925. godine kada će uz britansku pomoć osvojiti Ibn Saud. Elem, ovaj mir nikada nije ratifikovan i njegovo potpisivanje dovelo je do revolta među Turcima i do početka Turskog rata za nezavisnost. Naime, Mustafa Kemal Atatürk formirao je skupštinu u Ankari koja je bila potpuno nezavisna od ostatka vlade u Konstantinopolju. A također, od 1919. godine, njegov turski nacionalni pokret vodio je rat protiv Grčke, koji je završen turskom pobedom 1922. godine. A na kraju, Mustafa Kemal uspio je da natera sile Antante da potpišu novi mir. A ovaj mir bio je potpisan 1923. godine u Lozani. Sada su uslovi bili znatno prihvatljiviji za Turke nego oni koje su dobili u Sevru 3 godine pre toga. Sva ostrva u Egejskom moru, koja se nalaze na više od 3 milje od turske obale, pripala su Grčkoj. Sva ostrva osim ostrva Imbros, Tenedos i Rabit. Grčka je u zamenu da ne plaće reparacije Turcima morala Turskoj da preda mesto Karaagač kod Jadrena. A također, Grci su morali da predaju i grad Smirnu, kao i oblast oko tog grada u Maloj Aziji. A također, Grčka i Turska su odradile razmenu stanovništva. A ovim mirom Turskoj su priznate njene granice koje stoje do današnjih dana. Hvala vam što ste pogledali video snimak do kraja. Zamolio bih za jedan like, share i subscribe kako biste pomogli razvoj kanala. Također, lupite i zvonce ukoliko želite da dobijete notifikacije kada objavim sljedeći video. A do tada, doviđenja!